I danas smatramo da smo jedina politička stranka u Srbiji koja građanima Srbije nudi alternativu i u odnosu na vlast i u odnosu na ostatak opozicije. Jedina stranka danas u Srbiji koja smatra da Republika Srbija mora da bude prva evropska zemlja koja se pridružuje BRICS-u. To je 21. vek.